Srpska demokratska stranka tvrdi da je u većini opština u Republici Srpskoj porazila vladajući savez nezavisnih socijaldemokrata predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Narod je odlučio danas i donio je ovakvu odluku da se oslobodi, da se u narednom periodu poštuju zakon, a ne da se plašimo jedne grupe bahatih ljudi. Sam Milorad Dodik ocenio je da je njegova stranka zadržala političku moć u Republici Srpskoj i da nema razloga za nezadovoljstvo. Dodik je zadovoljan jer je njegova partija pobedila u Banja Luci. On tvrdi da je proces bio demokratski i fair, ali da je SNSD bio izložen negativnoj kampanji, ali uprkos tome osvojio je dobar rezultat. Što se tiče glasanja u federaciji, stranka demokratske akcije objavila je da je osvojila većinu načelničkih pozicija u tom entitetu, kao i u Dvemare u Republici Srpskoj. Ovo je dokaz da ljudi u Bosni i Hercegovini imaju volju da jasno iskažu šta žele. Mi smo imali za protekle 22 godine odlične rezultate. Može se reći da je SDA bila pokretačka snaga ove zemlje. Ako ta snaga oslabi, imaćemo problem. Ako dodatno ojača, neće biti problema u ovoj državi. Od raspisivanja lokalnih izbora u centru pažnje bila je Srebrenica, jer su prvi put od Dejtona tamo mogli da glasaju samo građani sa stalnim prebivalištem. Zato je poslednjih nedelja bilo masovnog prijavljivanja, pa je u gradu u kom živi između 5 i 6 hiljada stanovnika u birački spisak bilo upisano čak 14.090 birača. Iako se na lokalnim izborima glasalo za čelnike lokalnih samouprava, glasove su dobili i Bob Marley, Chuck Norris, Batman, a jedan navijač željezničara precrtao je listice imenima kandidata i umesto njih pobrojao generaciju iz 1984. i 1985. predveđenu Ivicom Osimom, koja je stigla do polufinala Kupa UEFA.